Hadžić, Muharemović, Bašić, Repuh, Đakmić, Grujić, Babić, Šarab, ne baš dobre u Eintrachtu iz Frankfurta, Šaraba, Milošević i Bić, ali Babić nije uspio centrirati Milošević. Opet loptar naprijed, Hadžić, tri igrača Vazela u brzom kontranapadu, Karlitos, centar šut koji je izblokirao Milošević, ali puno problema na Milošević, nabačena lopta Ameru, Babić sada Čiperfil ulazi do lopte, Kasijedo pogađa Miloševića, Gari Pejzić, Karlitos, interveniše Bašić, pa onda Milošević, puno pokušaka je bilo u zadnjoj liniji, Milošević. Bašić, Milošević. Puno, puno bolja igra Sarajeva. Bazel se sada povukao na Šerebus je tamo napustio igru. Milošević. Evo da. Večera smreža mladog Gomana Fejzića ostane netaknuta. 10-2 udarcima iz ugla. Evo novog ubacivanja i još jednom Milošević. Sada je pao Raščić, nema prekršaja, Milošević. Ukoliko bi Sarajevo ovdje uspjelo. Ostaje 0-0, ali prvo veće uzbuđenje pred golom Genka. Dobro je otvorio meč Jadmir Raščić, sada Lajm iskušao u kazneni prostor. Evo velike prilike za Genka, opasno je po gol Sarajeva. Nekako je to izblokirao odbrana Sarajeva, još je vrlo opasno. Tot pokušava šutirati, bit će korner. Haremović opet spušteno samo do Tota, onda interveniše Milošević i... Vidjet ćemo, moće li Hugo Bros i ovdje pognute glave napustiti stadion. Nadamo se da hoće da više lopta u posjedu igrača Genka. Treba malo vezni red proigrati. Maksimović svirao je Tudor Tuoko. Bošnjak igrao je rukom. Milošević i onda interveniše Šaraba. Još živi zid, Sauters pogađa živi zid, sjajno komanduje odbranu Narda. Milošević i kliznuo se sada i Šaraba. Milošević i Bošnjak i nema tu prolaza za Bošnjaka. Milošević sjajan, majestralan u odbrani Semjon Milošević. Sauters, centar šut na prvu stativu, oprezan je bio Milošević. Traži Milošević još opreznosti u odbrani. Novi korner za Genk. Opremu jednog fotoreportera. Nabačena lopta, ali opet Milošević izbacuje. I novi korner, nikako da prođe ova opasnost. Da Silva je dohvatio tu loptu. Milošević odličan u skoku. Hadžić sada, treba tu praviti prekršaj. Bilo bi vrlo opasno po gol. Da Silva i Maksimović. Opet dugo ubacivanje naprijed. Sada je Hadžić loše ispucao ovu loptu. I evo prilike za kontranapad. Đakmić je primjetan. Sjajno ga je zatvorio Milošević i sada prekršaj. Sada pravi Milošević prekršaj. Biće slobodan udarac u vrlo opasnoj zoni za Genk. Milošević interveniše samo do Da Silva. Da Silva je ušao u kazneni prostor. Da Silva. Centašu Da Silva je Milošević na svu sreću je bio pribran. Izbačena naprijed prema Ljubojeviću, Milošević opet sjajno skače, Tot ofsajd pozicija je to treba. Evo sada Barda za Da Silvu, Da Silva šutira, Lajm brani, još je opasno po gol Sarajeva, Milošević to zatvara, zatvara Milošević na Ljubojevića i opet Milošević odličan u skoku, Tot stiže iz drugog plana i još jedno Milošević. Sjajna intervencija Miloševića, Kučan treba se oslobađati lopte. Fins, Harun i Bošnjak.
Evo Sertesa opet u akciji. Dobro je sada ovdje stao Milošević. Tačno procijenio šta namjerava uraditi za sada. Izbačena lopta, Milošević opet prema Raščiću. Novi centar šut na Ljubojevića, Milošević odličan u skoku, majstralan Milošević. U prodoru po desnoj strani, Bašić vraća nazad, Milošević sasvim nazad za Muhameda Alajma. Steel of Avalanche.